Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Samo što sam rekao, poštovani gledalci, nisam vidio Avda Avdića prije emisije, upravo je došao. Da, možda budete vojnici, ulazi čovjek u uniformi u studiju. Nisam u uniformi, košulja je. Ali, pošto danas pričamo o vojnim pitanjima, vrijed bio da se ovako obuči. A možda ko Rus, crvena, tape toga. Ovo je Berlin, kada je bio podijeljen. Ja, to je majica. To je majica iz Berlina, tih nekih 60. godina, kada je bio, znači, podijeljen zidom, kad se u Berlinu sukobljavao NATO i Rusija. Uh-huh. E, danas se sukobljavaju u Sarajevu. I uniforma. I u košulje. Ali treba će nam. Avdo, kada si skoro bio ovdje gost, toliko si pričao o Rusima da ljudi nisu mogli da, oni koji su došli ovdje u emisiju, a ti si ih prozvao, producenti te vrlo paze i kažu zove audio, čim dođe on, nakon toga koga god prozove, taj mora doći u CD. Toliko si pričao o Rusima da si ti spojio sa Cikom, da to ljudima u odbrani kao nije bilo jasno. Šta je danas nakon Ivancove izjave jasno? Meni je jasno sve od 2016. godine, kada sam počeo da objavljujem tekstove o ruskom uticaju. Ali sad, za početak, moram samo da jednu rečenicu izgovorim. Ovo sve što večeras govorim, ne govorim kao novinar žurnala, iako sam tamo još uvijek formalno, već govorim kao dobro informisani građanin. Dakle, što vi kažu, da je ti SDA informacija? Ja sam. Ovi iz SDA govore da mi SDA daje. Evo, ovi, Tegeltija, ko je rekao? Aljuša. A, Čampara. Znači, jeste i on je rekao. Član predsjedništva SDA mene optužuje da sam SDA, možda nisam SDA, pa rušim SDA. Tako njega citiram. Ajmo, Ruse prvo. Ali hajmo, Ruse uglavnom. Ruse uglavnom? Pa Ruse uglavnom. Svi ovi što su mene napadali poslije mog gostovanja, uglavnom pričaju ono isto što je pričao i ruski ambasador o meni. Što je on rekao? Rekao da sam nevjerodostojan, mislim da ima negdje tu pronaću u ovim silnim dokumentima koje sam donio, gostujući na N1 televiziji. Ruski ambasador je doslovno prvi puta, mislim, u istoriji Bosne i Hercegovine prozvao imenom i prezimenom određenog novinara i kazao da on nije vjerodostojan jer se za Boga bavi teorijama zavjere o ruskom uticaju u Bosni i Hercegovini. Kada ono dođe, izvještaj Senata američkog. Koji to potvrđuje. Šta su nove informacije koje potvrđuju to što si ti rekao prije toliko godina o Rusima? Ovo traje i trajat će u budućnosti. Priča o ruskom uticaju nije priča koja završava izvještajem Senata ili današnjim autorskim tekstom ruskog ambasadora u Glasu Srpske i prenesenim ovdje u nekim proruskim medijima u Sarajevu. Vrlo interesantno, ali to ćemo neka drugom prilikom govoriti o tim medijima. Imaju i Rusi svoje medije ovdje? Imaju. U Sarajevu? U Sarajevu. Proruske medije. Pa dovoljno je samo da uđete na određene portale pa da vidite kako im se skoro svake sedmice pojavi promotivni tekst o Sberbanci. Pa kako zaobiđu ti isti mediji da objave izvještaj Senata o uticaju Rusije u Bosni i Hercegovini. Koji su to mediji? Koji je to medij? Jedan. Pa najuticajniji portal u Sarajevu, nažalost. Taj portal nije objavio... Da, kliks. Taj portal nije objavio ni jednu jedinu rečenicu o izveštaju Senata Sjedinjenih Američkih Država o ruskom uticaju u Bosni i Hercegovini. Istog dana je objavio sponzorisani tekst o Sberbanci. Ti to kao novinar spajaš te dvije informacije, jednu neobjavljenu i jednu objavljenu, ili znaš nešto? No, ja samo govorim činjenice. A činjenica je da nisu objavili jedini mediji sa sjedištem u Sarajevu koji nije objavio izvještaj Senata o ruskom uticaju u Bosni i Hercegovini, ali je objavio sponzorisani tekst o Sberbanci ruskoj i objavio je tekst kojim reaguje ruski ambasador na izvještaj Senata. Znači, objavili su reakciju na tekst koji nisu objavili. A tako spajaš? Ne spajam samo na osnovu ovih podataka. Ako se vratimo nekad u prošlost,
u protekle možda 4-5 mjeseci o izvještavanju. Vidjet ćemo svašta. Ja sam pomno pratio, analizirao sve to i nadam se da ću uskoro u budućnosti imati priliku da to sve publikujem. Pa, znači, ipak ti to pratiš, analiziraš i nešto ćeš objaviti. Meni je posao da analiziram, pratim, dokazujem, povezujem. Zato što kada se to radi, kada je medij u pitanju, to je, kako bih rekao, direktno, pa treba se usuditi, ući u to. Pa, ja čitam svaki dan bezbroj portala, gledam televizije i to mi je posao. Onda povezujem činjenice, šta je ko objavio, zašto neko nije objavio, ko je objavio koju reklamu, o kojoj banci, zašto je objavio tu reklamu. Pa zašto onda hrvatski medijski servis, žao mi što nisam ponio to, znate pod čijom je kontrolom, objavi da je upravo taj portal napravio, sjajno pratio priču o zabrani ulaska ruskim vojnicima u Bosnu i Hercegovinu kad se trebalo da dođu u Mostar. Pa ti to baš analiziraš? Imaš još neku informaciju? Imaš informaciju kao informaciju, kako bi rekao? Pa ima ugovora iz Republike Srpske. Papir. Pa evo, sad sam vam kazao. Znači, hrvatski medijski servis kaže taj i taj portal je sjajno pratio i jedini objektivno pratio ovu priču oko zabrane ulaska ruskim vojnicima. To mora da zvuči kao profesionalna esnafska solidarnost. Jeste, jeste. Pa onda objavi taj isti sutradan plaka zahvali Rusiji i kaže šteta samo... Autor teksta kaže, šteta samo što nije se, što autor tog plakata se nije zahvalio u ime svih građana Bosne i Hercegovine, majci Rusiji. Pa to piše u tekstu. Dobro, nema ovo majci Rusiji, samo Rusiji. Daj Rusiju, majku, daj, šta imaš? Znači, pazi, zašto je, ovo je pitanje, zašto je Ivancov sada to rekao? Da li je to reakcija na Senat? Da. A ako je reakcija na Senat, zašto je Senat sada to objavio? Senat je to objavio jer... Onog trenutka oni imaju izvještaj kad objavljuju, kad priprema za svoje članove senata i za sve ostale. Kao i kod nas postoje institucije koje treba izvijestiti. I postoje institucije i organi koji nekoga izvještavaju. Kad je sačinjen izvještaj, tad je objavljen, tad je izostavljen. Traje ovo, nije ovo prvi put. Sjećate se vi Palmerovih izjava i izjava raznoraznih zvaničnika američkih koji su upozoravali na ruski uticaj. Sve je to u redu, ali nikada ruski ambasador nije reagovao ovako otvoreno. Ruski ambasador je imenom i prezimenom prozvao Avdu Avdića, dakle mene, kada sam počeo da pišem o ruskom uticaju. Je li ikad jedan ambasador imenom i prezimenom prozvao bilo kojeg novinara? Ne. Naravno, ovdje to uopšte niko ne uzima u obzir. Ali zašto niko danas, svi to objavili, niko, ne znam, ja sam, čak sam kalkulisao sa ovom najevom. Ali morao se ljudima da skrenem pažnju koliko je to ozbiljna priča. Zašto niko to ne diže na taj nivo? Objavljuju, ali niko ne spaja. Pa ne spaja, ne prvo... To je prijetno, kako kažem. Ako uđeš u NATO, bilaj ti. Kao u Crnoj Gori, kao u Makedoniji. Pa ja sam pokušavao da dokažem našim ovdje i novinarima, nažalost, i političarima i svima, da su ljudi koji su pravili incidente u Sobranju, dakle u skupštini Makedonije, sjećate se vi toga. Krv, napad. Da. Oni su pred izbore 2018. godine došli u Sarajevo kao diplomate Srbije. Znači čovjek koji se fotografisao, koji je bio diplomata Republike Srbije u Makedoniji kada je proruska struja u Makedoniji napravila incident, pokušala da napravi da spriječi dolazak ove prozapadne struje na vlast. Taj čovjek koji je bio jedan od organizatora napada u Sobranju je došao u Bosnu i Hercegovinu. Ja sam to objavio 18. godine pred opće izbore. Nije naišlo ni na kakvu reakciju. Ovdje ljudi, ima problem jedan, što i publika, a i novinari ne shvataju o kakvim se problemima radi. Pa onda dođu u vaš studio ovdje i političari kojima je ovo posao trebalo da bude, dođu u studio i govore da ja pričam teorije zavjere i da glumim nekakvog špijuna iz balkanskog špijuna. Znači, ko je to rekao? Tegeltija. Znači, ljudi neće da shvate šta se dešava. Je li vama logično da Srbija pošalje čovjeka koji je pravio incidente u Sobranju, koji je bio organizator, koji je sporazumno protjeran iz Makedonije, da dođe i Srbija ga pošalje ovdje u ambasadu u Bosni i Hercegovini? Tu je. Naravno da je tu. I on je taj koji koordinira sa ovom jednom strujom. Pa imate i ljude koji su protirani iz nekih drugih zemalja, sad govorimo o Hrvatskoj, pa su dolazili ovdje u Bosnu i Hercegovini. I kad Avdo Avdić ili neko drugi objavi priču o ruskom uticaju, evo da ne bude samo ja,
sjećamo se teksta, tekstova koji su bili o oslobođenju, koje je kolegica Vildana Silnibegović pisala, pa Dodik izađe na preskonferenciju, maše oslobođenjem i govori Amerikanci plaćali da se piše o ruskom uticaju. Je li iko reagovao? Niko. A je ovdje jedan problem s Rusima, problem njihove transparentnosti, pa i Dodikove. Oni uopšte ne kriju da su tu. Uopšte ne kriju da su moćni. Oni su u piku najmoćniji. Dakle, sve zemlje glasaju 20, ne znam koliko, za, oni kažu protiv. Ivancov u tom tekstu danas, a i prije kaže, da, tu smo, RS podržavamo, Dodik je bio koliko, 10-15 puta sa ovim Putinom, vraća se od ozgu ko ruski, međutim, pun energije, pun snage. Dakle, šta je tu tajna uopšte kada su Rusi ovdje? To je čak manje bitno pitanje, ali šta je opasnost? Evo, ovako, sad možemo krenuti od jednog vašeg gosta. Ajde. Ovo je, znači, samo dio izvještaja, da vidite kako oni radi. Ovo je dio izvještaja Narodne skupštine Republike Srpske, odnosno Vlade Republike Srpske, upućeno Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Dobro. Ko je gost? Molim? Ko je gost? Sad ćete vi čuti. Drugi dokazi potvrđuju da SDA i njeni saveznici namjerno šire dezinformacije o Republici Srpskoj u medijima sa namjerom da zatruju odnose, kaže Vlada Republike Srpske u svom nezakonito upućenom izvještaju Generalnoj skupštini UN-a. Entitet piše UN. Da, ne može, jel tako? I cinkari. Da. I kaže, oni koji pažljivo prate sredstva javnog informisanja u BiH, već dugo znaju da SDA vodi kampanju namjernog dezinformisanja usmjerenu protiv Republike Srpske i srpskih i hrvatskih, obratite pažnju, i hrvatskih zajednica generalno. Sada je dodatne informacije o ovoj kampanji, znači citiram izvještaj Vlade Republike Srpske, sada je dodatne informacije o ovoj kampanji otvoreno iznio čak i insider SDA, gostujući u jednoj sarajevskoj televiziji, Aljoša Čampara, član predsjedništva SDA, ministar sigurnosti, žalio se da kampanju dezinformacija, znači govori ova proruska struja, da kampanju širenja dezinformacija vodi šef obavještajne sigurnosti agencije Osman Mehmedagić. Kako kaže Čampara, Mehmedagić angažuje sarajevskog novinara Avdu Avdića da piše klevete o različitim pojedincima i grupama u Bosni i Hercegovini. Evo, Čampara dođe ovdje i ispriča, a onda sve to stane u izvještaj Vlade Republike Srpske, iza koje stoji Rusija, i uputi se u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Znači, ja rušim institucije Republike Srpske, Osman Mehmedović ruši institucije Republike Srpske. Znači, pa imate još, onda se njemu poništi diploma, ili tako? Evo i ovog teksta. Kada Ivancov kaže, sjećate li se šta je pisao Avdo Avdić 10. juni 2019. godine kad govori da sam nekredibilan, pa onda sjećate se afere SOA kad Večernji list, koji je blizak sa Hrvatskom obavještajnom službom, piše pozadina slovenačko-bošnjačke akcije, Slovenci nam žele nametnuti arbitražu BiH za ustaviti Pelješki most, pa ja danas ne mogu otići u Hrvatsku preći, pa imate Bandića sa Putinom. Daj mi to. Što je to, Bandić s Putinom? Naravno, odlik ovoga Putin. Da, pa imate ovdje, nakon sastanka sa ruskim zvaničnicima HDZ Hrvatske, kako organizuje izbore protiv Željka Komšića. Šta je glavno u tome? Glavno u tome je da su oni angažovali Milijan Vaso Brkić, potpiše dokument kojim daje instrukcije na koji način će se fiktivno registrirati birači na teritoriji Republike Hrvatske, a onda ti birači trebaju da izaberu Dragana Čovića, da pomognu da se Dragan Čović postane član predsjedništva, a ne Željko Komšić. Pa imamo još ovdje nekih fotografija raznoraznih koji ću kasnije koristiti. Oni izveli tako sutrašnji izbor u Hrvatskoj. Dobro, zato su otvorili granice. Zato su otvorili? Pa zato. Što još ima ti fotografija? Ima ovdje svega. Što je najvažnije od toga svega? Šta je najopasnije? Najopasnije je bilo ovo. Prvi puta, znači Rusi djeluju obavještajno ovdje na teritoriji Bosne i Hercegovine, ali prvi puta su oni pokušali svoje vojnike. I sad ćete vidjeti ovu sponu proruskih igrača u BiH, da Dragana Čovića mislim i Milorada Dodika. Znači, nakon što Dodik pozove ruske vojnike da dođu, da dezinfikuju bolnicu u kojoj se pojavi COVID poslije toga. Ja, onako to kao da su prosuli virus. Ko je direktor granične policije? Neko... HDZ-ov kadar. HDZ-ov. Tako je. I taj HDZ-ov kadar Zoran Galić. Kad dođu ruski vojnici, evo dokumenta. Kad dođu ruski vojnici, on samo... Jel ti to dao osmice? Pa, ovo je granična policija. Kakve osmice veze ima sa graničnom policijom? Pošto osmica sve zna. A onda je dobro ako sve zna, to mu je posao. Pišemo poruke,
A to je dobro. Šalim, šalim. Šta piše u tom izvještaju? Ozbiljno. Ovo su pasoši ruskih vojnika. Znači, koliko je došlo? 24, mislim. Dvojice samo skeniraju pasoše. Svima ostalima, policajci, granični, koji su pod kontrolom Zorana Galića, HDZ-ovog kadra, kaže pasoš nije skeniran. Mi ne znate ko vam ušao u državu. Zašto? Evo dokumenta. Evo, recimo, Sergej Kabitov ima skeniran pasoš. Maksim Fazlijev, pasoš nije skeniran. Ekaterina Kulakova, pasoš nije skeniran. Zašto ne skeniraju pasoše ako su dužni da skeniraju strane države, pogotovo vojsci Ruskoj? Koga skrivaju? Misliš da je neko nekom naredio da to je kad pusti? Apsolutno. Pa zašto? Evo, ima neko drugo objašnjenje. Čovićev kadar u graničnoj policiji ne skenira pasoše ruskih vojnika koji dođu u Banja Luku. Nakon toga, Dragan Čović te iste vojnike poziva da dođu da dezinfikuju Mostarsku bolnicu. Sreće po Mostarci, pa nisu poprskali taj... Sreće, što je gore, naravno. I spisak medicinskog zato... osoblja, iste osobe koje su bile u Banja Luci. A što ako su samo čistači oni, ti prskači? Da, zaguglajte i malo pa ćete vidjeti kako govore ko su, šta su za ruske vojne časopise. Imate razno raznih pukovnika, ruske vojske, sjedište, znači došla je jedan kontingent istočne vojne oblasti sa sjedištem u Sankt Petersburgu. Dobro. Zbog gledalaca, ovo ne pričam na pamet, ovo pričam na osnovu dokumenta koje imam. Znači, istočna vojna oblast sa sjedištem u Sankt Petersburgu, jedinica došla u Beograd, a onda iz Beograda taj general njihov upravlja i šalje svoju jednu jedinicu u Bosnu i Hercegovini. I sva sreća da je drugi put zabranjeno da oni uđu na teritoriju Bosne i Hercegovine. Tad je Bosna i Hercegovina ipak pokazala da postoji neka snaga koja će zabraniti Rusima da uđu u BiH. A šta su oni radili ako nisu samo čistili i prskali? Šta im je bio zadatak? To bi trebao da utvrdi neko iz policijskih i obavještajnih agencija. A je li neko utvrdio? Pa ja se nadam da jeste. Ili neko vodio? Čim im drugi put nisu dopustili da uđu, onda je očito utvrđeno. Zašto država, taj dio sistema nije objavio? Šta su ovi prvi put radili? Ovaj što je bio ovdje Čampara. Pa on je rekao da toga nema u Bosni, ruskog uticaja. Ne, osmica si, pa ko već treba, to obaveštena. Pa da upozori i kaže, ne možete ući, jeste prošli put. Pa jesmo li zabranili? Pa jesmo ušli? A misliš da je to zbog toga? A zašto javnost nije obavešten? Zašto javnost nije obavešten? Zašto javnost mora biti... Zašto politika to ne koristi kao argument i kaže, to je Čović i Dodik, puštaju svoje Ruse u našu zemlju? Zašto danas, zašto bi, recimo, sigurnosne agencije objavljivala svoje dokumente sa oznakom tajno i poverljivo? Nisu oni dužni da polažu račune javnosti ili nekome, već su dužni da polažu račune institucijama. Zašto političari to nisu objavili? Ne puštamo ih zbog toga. Jer ostalo je sve na nivou sumnje. Nešto su radili u Banja Luci. Ali oni nisu ušli. Je li to dovoljno? Ne mogu ući. Pa da, na nivou sumnje je dovoljno nešto, ali zvuči kao nismo baš utvrdili šta su tamo radili. Dobro, puno je dokaza koji povezuju Ruse Dragana Čovića. Pa je li Dragan Čović prije izbijanja pandemije bio u Rusiji? Kod Valentine Matvijenko. Jeste. I šta je rekao tad? Kako bi za ugledne ruske novine? Ja. Uticaj Ruske u Bosni i Hercegovini mali, treba ga pojačati. Jeste, rekao je to. A reci mi, kao imaš dokaze, objašnjenja, znamo to kao informaciju, ne samo HDZ Bosni i Hercegovini, već HDZ, vlast HDZ-eva u Hrvatskoj, koja ima super odlične odnose sa Rusima. Znamo za taj energetski dio, da su energetski prodrli ovdje i tako dalje, ali je li baš samo to? Kako članica Evropske unije i kako Evropska unija dopušta da bude toliko bliska sa Rusijom? I ovdje i u Hrvatskoj? Evropska unija je, može se reći, već poprilično okupirana od strane Ruske federacije. Pa Nijemci su dopustili pravljenje određene vrsta plinskih tokova, je li tako? Mimo stavova... Zavise od njih, pa ja, od plina. Zavrnemo plin. Tako je. Ne radi BMW. Isto tako, jedna od najbitnijih firmi privatnih na teritoriji Hrvatske zove se Prvo plinarsko društvo sa sjedištem u Vukovaru. Ima 10-godišnji ugovor sa ruskim Gazpromom. 10-godišnji ugovor. Da će biti glavni distributeri njihovog plina na teritoriji Republike Hrvatske. I onda kad PPD sklopi taj ugovor, ruski Komersant, znači njihove novine, objave Hrvatska se vraća ruskom plinu. Veliki naslov je bio tad u ruskom Komersantu. I onda se vidi da se Hrvatska, osim plinski, okreće i politički obavještajni prema Rusiji.
politički obaveštajno prema Rusiji. Kako? Tako što koordiniraju razvaljivanje institucija u Bosni i Hercegovini. Srpsko-hrvatsko-ruski. Hrvatsko-HDZ-ovsko Dodikovski. Uz pomoć Ne bi ja rekao srpsko-hrvatsko. Ba dobro, već bi... kolokvijalno dobro. Srpsko-hrvatska koalicija u Bosni. Ne, ne, to je... Vladajuća. To je HDZ-SNSD. Dobro. Šta radi sa Rusima? U kom segmentu sve? To, rušenje države. U rušenju države. Pa evo, ima, mislim da je ovdje, evo sad ćemo pronaći, taj jedan sporazum, evo, Centralna izborna komisija. Pričali smo o njoj prošli. Svi su se ibratili kako se spojio Rusija i CIK. Pa preko Marije Zaharove. Prvo je preko Marije Zaharove koja je čestitala onom bivšem CIK-u na dobro provedenim izborima koji su bili očigledno pokradeni. Ali da ne bude samo na Mariji Zaharovoj. Evo, memorandum o saradnji. Evo, memorandum o saradnji. Centralne izborne komisije Ruske federacije i Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. Tada su u CIK-u sjedili Branko Petrić, Irena Hadžiabdić. Irena Hadžiabdić je potpisala sa M.V. Grišinom u ime Centralne izborne komisije Ruske federacije. Znači, memorandum o saradnji, pa onda ima ovdje razmjena iskustava. Rusi inače dobro, ima dobra iskustva sa legalno i pravedno provedenim izborima. Postotak je 75%, ne možeš to zanimati. Ovo je memorandum. Ali šta je... Šta? Stališno, jel? Šta, ne, pa moraš na to ne. Šta je, ili nešto unutra da piše? Ili to ti je sumnja da su nešto dogovorili jer ona je išla tamo? Pa nije sumnja, ali oni su dogovorili. Da? Pa dogovorili su razne stvari, da se razmjenjuju stručnjaci. Recimo, za početak stručnjaci. Razmjena rezultata naučnih i praktičnih istraživanja. Razmjena stručnjaka za organizaciju izbora. Organiziranje i provođenje seminara, slanje predstavnika radi posmatranje toka izbora i tako dalje i tako dalje. To su govorili. Ima li CIK takve ugovore sa evropskim državama? Pa ima sa nekim, ali vrlo interesantno da potpisuju sa ruskim, pa onda Irena Hadžiabdić ode u Rusiju nakon ovog sastanka sa gospodinom Ivancovim, evo opet, Irena Hadžiabdić, ruski ambasador, sastanu se u CIK-u, onda ona ode da posmatra izbor u Rusiji, pa dođe na sarajevski aerodrom i kaže, nije vidjela nikakve prevare. Čitav svijet i vidio, ona nije. Onda Marija Zaharova, portparolka Ministarstva vanjskih poslova, čestita Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine na dobro provedenim izborima, pa onda Ruska federacija u PIK-u izuzme mišljenje kada se podrži rad Centralne izborne komisije novog saziva. Jel to nema dokaza? Okej, to. Pazi, tražite dokaze da držiš na nivou nečega što je papir, ali je sumnja šta je objašnjenje iza toga. Ali ovo je glavno pitanje. Objašnjenje iza toga je Dodik, Čović, da imaju kontrolu u vijeću ministara. I znate zašto ime to bitno? Imaju domove naroda, imaju... Dobro, imaju domove naroda, imaju... Dao im je to Bakir i to nije nikakva tajna. Ne, prvo je CIK dao. Tu treba napraviti. SDA im je dala, Dodiku dala četvrtog. Tačno, Bakir Izetbegović je Dodiku dao četvrtog. A ova četiri, HDZ-ova u domu naroda, to im je dao CIK. Dobro. Pazi, šta sam... Gledajte kako se kadrovi njihovi ponašaju. Čiji? Po Dodikoviću ovićem. Evo dokument od 9. juna ove godine. Dobro. Znači, Nedeljko Jović, to ovaj zamjenik ministra sigurnosti, nakon što je Radončić podnio ostavku... Sada je on glavni tamo. Da, on je glavni. I on piše Državnoj agenciji za istrage i zaštitu, SIP, graničnoj policiji, agenciji za forenzička ispitivanja itd. policijskim agencijama uglavnom, da su oni informisani da u Ruskoj federaciji funkcioniše nacionalni koordinacijski centar za kompjuterske incidente, koji je ovlašteni organ za interakciju Ruske federacije sa nadležnim organima drugih država. Dakle, on poziva. Sad, ukoliko imate hakerske napade ili svašta nešto drugo, cyberkriminal, da uspostavite saradnju naše policijske agencije, da uspostave saradnju sa Ruskom federacijom. Znači, Rusi bi nam mogli sad pomagati u istraživanju cyberkriminala. Pa, ako mogu da uđu u američki sistem, što ne bi ušli u naš sistem? I onda kad upozori neko na to da ulaze, postane teoretičar zavjeri. Pazi, ovdje je suštinsko pitanje, generalno. Ti kao novinara nisi jedini, upozorava to na Rusi i na prisustvo. Rusi to uopšte ne kriju. SDA se to buni i tako dalje. SAD, Amerika šalje te izveštaje Senata,
Matthew Palmer, izjave, kongresmeni, senatori i tako dalje. I zato ti imaš jednu potpuno otvorenu SNSD, HDZ i Rusi igru protiv države Bosne i Hercegovine sa jasnim ciljima odcepljenja, trećeg identiteta, pripajanja i tako dalje. I jednu SDA koja, tam izvještaj prvi najviše čudi, pa suštinski šuti, da sam igra malo riječima. Šta u stvari SDA i SAD rade protiv Rusa u toj odbrani? Stranka demokratske akcije ima određeni problema. Recimo, kada je Erdogan u jednom trenutku popravio svoje odnose sa Ruskom federacijom, tada je SDA poprilično šutila. Onog trenutka kada su ipak shvatili da je NATO jedini put na koji može opstati Bosna i Hercegovina, počinju sa reakcijama poput ove današnje. Mislim da se bude iz tog zimskog sna. Ali ono koje je djelovalo na terenu je bila obavještajna sigurnosna agencija. Šta god o njoj pričali, kakve god diplome da je imao Osman Mehmedagić, lažne ili ne, ako su lažne, tužilaštvo je trebalo da istraži, a ne Oleg Čavka, neko tužilaštvo, ipak je pitanje ruskog uticaja o tom pitanju ruskog uticaja počelo se pričati tokom njegovog mandata. Nemojte zaboraviti da je odlukom obavještajno sigurnosne agencije Bosne i Hercegovine Konstantinu Malofejevu, znači jednom ruskom oligarhu, zabranjeno da uđe u Bosnu i Hercegovinu. I on je vraćen sa Banja Luškog aerodroma. Vraćen. Odlukom naše obavještajne agencije. Kada je htio da sleti s Dodikom da dogovori novac, mislim da je bilo oko 200 miliona eura kupovina obveznica, tada su dobili neke informacije koje su dobili i, pošto sam pisao o tome, pa mogu da pričam, znam neke stvari. Tada je Konstantin Malofej bio dogovorio sa Dodikom, znači ruski oligarh, čovjek koji je finansirao terorističke napade na teritoriju Ukrajine, Krim i ostalo, čovjek koji se nalazi na crnoj listi Evropske unije, njemu je odlukom OSE zabranjen ulazak na teritoriju Bosne i Hercegovine, vraćen je sa Banjalučkog aerodroma. Tog dana, znači, priznali su mi neki zvančnici, ruski ambasador je redom zvao ljude u vijeću ministara i tražio od njih da puste Malofejeva da uđe na teritoriju BiH na sastanak sa Dodikom. Znači, radi se o jednom od prvih Putinovih saradnika. Govoriš o tome da je OSA i da je... OSA zabranila ulazak, a ruski ambasador... Uspjela da zabrani... Ne uspjela, nego zabranila. Zabranila mu ulazak, nije mogao da prođe. On je došao privatnim avionom i vraćen je sa Banja Lučkog aerodroma. Pred izbore, naravno, to je bilo 2018. godine, vraćen je sa Banja Lučkog aerodroma za Beograd. A onda je Dodik preko Bečke berze te svoje obveznice prodao nepoznatom kupcu, a posredovala je u svemu neka brokerska kuća iz Hong Konga u kojoj slučajno radi bivši Klaus Korner, bivši službenik Deutsche Banke u Moskvi koji je bio bankar Konstantina Malofejeva, a Deutsche Banka je kažnjavana više puta zbog pranja ruskog novca. Znam da zvuči kao teorija zavere, nažalost to su činjenice koje prije svega zvaničnici, a potom i novinar ne želi da vidi. Toliko SDA, sada SAD. Šta SAD radi u odbrani od ruskog utjecaja ovdje, osim što šalje izvještaje Senat i Janoš Bogajski? Ja ne znam šta bi on trebalo da rade. Ako smo mi se opredijelili za NATO integracije, ako je američki ambasador posredovao da se usvoji onaj AMP ili program reformi, a posredovo vidjeli smo ga, mislim da su oni dovoljno uradili, a da ostalo trebaju da rade naše institucije. Ko i šta? Pa recimo, Dodik evo... juče kaže, eto, danas je rekao, nema ništa od AMP. Dobro, on kaže nema ništa od AMP. Entitet odlučuje hoće li država ući u... A šta ako ovako? Hajde. Evo, sad je CIK pao. Mislim, Dodik i Čović su izgubili kontrolu nad CIK-om. Yes. Ruski CIK više ne postoji. Iako sad vrše pritisak kroz pravosuđe, preko Milana Tegeltija i ostalih, da sud Bosne i Hercegovine poništi odluku parlamenta kojom će vratiti stari saziv CIK-a. A to radi sad, trenutno. Rade na tome. Rade na tome. Mogu li... Tužio je Branko Petrić, tužila je još neka kandidatkinja iz Vlasenice, tužila je parlament Bosne i Hercegovine i traži poništavanje odluke o izboru članova, novih članova CIK-a i sad se vrši pritisak na sud Bosne i Hercegovine da se ta odluka poništi, da se vrati CIK. Zašto? Zato što i Rusi, HDZ i SNSD znaju dobro šta su izgubili.
I ako bi ostao ovaj saziv CIK-a, a ne vidim ni jedan zakonski, ne vidim jednu prepreku zakonsku da ne ostane. Da. Ako bi ostao ovaj saziv CIK-a, onda postoji mogućnost da Bosna i Hercegovina 2023. godine, recimo kad formira neko novo vijeće ministara bez SNSD-a i HDZ-a, donese odluku i ako budu legalni izbori 2022. godine, neko drugi uđe u predsjedništvo Bosne i Hercegovine, da se donese odluka o ulasku BiH u NATO. Zato je bitan CIK. A zašto bez SNSD-a i HDZ-a, a sa SDA? Zato što su SNSD i HDZ očigledno protiv NATO integracija Bosne i Hercegovine. A SDA očigledno? Pa današnje saopćenje pokazuje da su ipak za. Ja mislim da SDA, iako možda ne bi bila za to da uđe, morala bi. Kada je Izetbegović 101 put rekao nećemo ako Srbi neće. Nećemo u NATO ako Srbi neće. To pokazuje nezrelost Bakira Izetbegovića. On je godinama, ja sam malo čas rekao, SDA je spavala zimski san, a i Amerikanci su dijelom spavali zimski san, dok su Rusi ovdje zauzimali ključne institucije. A ključne institucije su CIK, VSTV i Uprava za indirektno oporezivanje. I on je ruska? Da. Da. To Čovićeva. Na tom smislu. Vi imate milion dokaza koji pokazuju kako je zapravo Bosna i Hercegovina okupirana od strane Ruske federacije. Evo, uzet ću primjer granice. Vidjeli ste sad kako Čovićev kadar Zoran Galić pušta Rusi. Neskenirani pasoš, je li tako? Pušta migrante na istoku države, a zatvara ih na zapad, je li tako? Da. Malo čas vaš gost to sjajno objasnio. Kako dozvoljavaju, znači svaki dan vidite saopćenja granične policije Bosne i Hercegovine, spriječili izlazak migranata iz BiH. Ne ulazak, već izlazak. Znači, Zoran Galić je šef svih graničara u Bosni i Hercegovini. Uprava za indirektno oporezivanje upravlja svim carnicima u BiH. Na čelu Uprave za indirektno oporezivanje Miro Đakula, upravnim odborom Uprave za indirektno oporezivanje upravljaju HDZ i SNSD, imaju pravo veta njihova tri člana. Znači, Miro Đakula i Zoran Galić prave raspored ko će se u određenom trenutku zateći na određenoj granici. HDZ odlučuje. Direktno Dragan Čović. Znači, oni mogu da naprave da na graničnom prelazu bude taj od carinika Miro Đakula po njegovom rasporedu i bude taj od graničnih policajaca. Da prođe šta? Šta hoće. Sve. I novac. To je teška optužba. Ne, to je tako. Znači, formalno pravno, Zoran Galić raspoređuje granične policajce. Odlučuje ko će biti na kojem graničnom prelazu. Formalno pravno, Miro Đakova raspoređuje carnike koji će biti na graničnom prelazu. Pa imamo onda slučaj Uprava za indirektno oporezivanje, milijarde maraka, šverca robe, pa koji je prošlo sa carnicima koji su vraćeni u Upravu za indirektno oporezivanje, pa nemate ništa. Onda sve to na kraju pokriju, ukoliko i neko uhvati, pokriju kroz pravosuđe koji kontrolišu. Znači, Dragan Čović kontroliše granicu bosanske. Promet robe... Zna li SDA za to? Zna. Zašto ne reaguje? Kako? Tako što je u vlasti. Znam kako. Evo, novinari trebaju da reaguju. Pa evo ja reagujem, meni posao, nisam SDA, naravno. SDA na državnom nivou u koaliciji sa tim ruskim strankama, HDZ i SNSD. Da. I? Tako je. I pušta. Znači, mogu smo da nemao nikako vijeće ministara. Ja mislim da je to kardinalna greška bila čak i ovih zapadnjaka, što su prisilili SDA, naravno SDA je da čekala da uđe, ali po meni to je najgluplja odluka, što su pritiskali prije svega, sjećate se Vigemarka i Hana, zvaničnika Evropske unije, da se formira vijeće ministara bez ANP-a i tako dalje. Je li tako bilo? Jeste. Ko je pritiskao najviše da se formira vijeće ministara? Čiji zvaničnici Evropske unije? A ko je popustio? SDA. Oni popuštaju, uvijek popuštaju. To i jest problem bošnjačke politike što godinama, naravno što je SDA, što godinama pravi korak nazad. E sad smo došli do tirani ćošak. Ili u kumut. Ko mi? Probosanske snage. Sad smo stjerani smo ćošak, mi pa ne kontrolujemo. Je li kasno? Nije kasno. Nije kasno. Promjene u CIK-u su svjetlo na kraju tunela. Ukoliko Dodik i Čović i ove proruske snage
preko pravosuđa ne vrate stari saziv CIK-a, Bosna i Hercegovina ima šansu. A šta ako ostane ovaj saziv CIK-a, a oni bojkotuju izbore? Pa bojkotovala opozicija u Srbiji, pa ih nema nigdje. Da, komplikovaniji smo mi sistem. Dobro, nema veze, oni mogu bojkotovati izbore ako izađe kod nas. Ili odlože izbore. Ili... Pa zato odlažu, oni pokušavaju na sve načine da se izbori ne održe, jer znaju da više nemaju kontrolu. Dragan Čović i Milorad Dodik žele da budu izbori samo onda kada oni broje listiće i štampaju. Pa to svako hoće. Pa dobro, ali evo ovih što... I opozicija bi rado da broji. Pa naravno da bi rado da broji. Ne pobjeđuje ovaj onaj ko glasa, nego onaj ko broji. Ovaj saziv CIK-a, ja sam vam objasnio, ovaj saziv CIK-a je... Isto nečiji. Svake nečiji. Ali svačiji je sad. Ma nemaju većinu. Osim nema niko većinu. Pa ima SDA. Ne, ima. Kako ima? Pa ima. Pa evo kako? Pa dvojicu koja nisu promijenjena su... Dvojica koja nisu... Jedan SDP. Šantić. Malo ste tu. Šantića imena u SDP. Ahmet. Eto, probosanski imaju dva, hajde. Pa ima. Ajde. Ja mislim da je IDF-ov bakalar probosanski. Onda je tri. Tako je. Pa onda su Čovići ovaj u pravu. Pogledaš i Dodik u pravu. Pogledajte šta rade. Šta radi? Pravi pa u Bošnjaka iz SDP-a, Bošnjaka iz SDA i ovoga... DF-ovog Hrvata. Pa i ovaj, pa i Šarović je SDS-ov kandidat, pa i ovaj PDP-ov. I šta onda? Pa ja ni dvojica... Jel to šansa države Bosne i Hercegovine? Jadničaka nemaju ništa. Jel to šansa države Bosne i Hercegovine? Pa jadnici nemaju ništa, izgubit će... Pa koje su tri najnapadanije osobe ovdje u posljednje vrijeme? Koje? Jedan Komšić, kao nelegitimni Hrvat. Dobro. Dva Osmica koji zabranjuje Rusima i tri Dragan Mektić sude mu danas. Jedan Bošnjak, Srbin i Hrvat. Na stranu sve, Izetbegović i ovi sve ostali koji su katastrofalnu politiku vodili, koja vas je dovela do ovog gdje smo. Nemaš i Rašta napasti. Koga? Bakira. Ja, naravno. Ja se bojim samo nečega, da bi Rusija mogla preko Turske, u slučaju da oni neke svoje poslove rješavaju, mogla izvršiti pritisak preko Turske, pošto Bakir Izetbegović ipak više sluša Tursku nego svoje građane. Da mu kaže, to je problem. Da mu kaže Erdogan, nemoj sad pustiti, to ćemo... To može biti objektivan problem, što je SDA, možemo se lagati ili ne, u suštini balkansko krilo AKP-a Erdoganovog. To govori dečko za koje govore da je SDA-ovac. Pa za mene govore svašta. Govorili su da sam SDP-ovac, da sam DF-ovac, da sam SDA-ovac, pa na Narodnoj skupštini Republike Srpske su rekli da upravljam i opozicijom Republike Srpske, pa Tegeltija govori da sam balkanski špijun, pa Aljoša Čampara kaže da rušim SDA, ali sam SDA, pa ruski ambasador kaže da nisam kredibilan, pa Poskok piše da nisam normalan, pa se bija Izetbegović na preskonferenciji mi kaže da sam lud, svašta pišu. Ti rekla se nekad da si lud? Pa naravno, ali tad nije bilo i napada se bio Izetbegović. A sad? Pa sad je in. Medijski. I sad kad napadne, onda je tu pritisak na medije. A napadao ste nju više puta? Ono? Ne, ja sam nju napadao godinama i dan danas smatram da radi katastrofalno svoj posao. Slušaj, ti koga god prozoveš u ovoj emisiji, taj nama mora da dođe. De nam, nam reci par o Seki, o Bakiru i ko nam još nije došao. Šefik i Rejs. A šta ćemo reći? Bilo što, samo neka dođu. Pa evo sad sam rekao da radi svoj katastrofalno svoj posao, da mi je govorila da sam lud, ali nema veze tu. A misliš ti da je ona normalna? Misliš ti da je ona normalna? Je li ti normalna neko ko ti kaže da si ti lud? Postoje institucije, neko one utvrđuju da li je neko normalna ili ne. Dobro. Kako radi ona? Loše. Diktatorski. Da li bi trebalo da se povuče, kako kaže Čampara, a navodno se Bakir složio? Prije svega Čampara treba da se povuče. Po meni je ono opasniji od Srbije. Zašto? Zato što je veći diktator od nje, a ona je diktator. Što on diktira? Pa on diktira tekstove u medijima. Čampara. Piše li? Pa pišu ovi koji on zaposli u ministarstvu svom raznorazne tekstove. Protiv koga? Protiv njegovih neprijatelja. I protiv ljudi koji... Ko su mu neprijatelji? Jednom je čovjek, jedan iz politike, kazao da je obišao ovako krug svih tih ljudi. Teško da će moći drugi. A još jednom? Jednom je jedan čovjek... A jednom mu je... Jedan čovjek, bivši političar, kazao da je prevario sve ljude ovako u krug i da će teško moći drugi da napravi. U SDA? Bilo generalno. Generalno. Evo, da raščistimo više, eto jednu stvar.
jesam li ja bio prijatelj s njim, jesam, bio sam prijatelj u trenucima kad on nije bio ništa. Pet godina kad on nije bio ništa. Kod njega. Kad on nije bio ništa. Ništa. Nikakav, ni političar, ni zvančnik. Čamparev je bio nešto. Jeste Avdo. Aljoša u tom trenutku je bio sekretar parlamenta. Znači, poznavali smo se da prijatelji smo bili jeste. Oko ljetovanja, da i to raščistimo jedno. Red je da i to raščistimo jedno. Bio sam dva puta ukupno u Neumu. Jednom nisam spavao, prolazio sam s Pelješca porodično. Svratio sam na kafu. Nije on bio u kući. Bio njegov brat s kojim sam se družio puno bolje nego s njim. I drugi put sam otišao u Neum i prenoćio jednu noć u toj njihovoj kući. Opet nije bio Aljoša, već je bio njegov brat državni tužilac. Znači, to je moje ljetovanje u Neumu, da raščistimo više. I to je lako dokazati, ima i prepiske i sve ostalo. S Aljošom nikad. Ali o privatnim stvarima stvarno ne bih želio da govorim. Ja se nadam da će svi ovi koji ja prozivam imati hrabrosti da sjednu u studio sa mnom, a ne samo s vama. Tražimo da od svakog godine. Pa, evo ja pristajem, dovete i sve drama, zajedno. Drama je bila, ti si se javio program producentima i rekao hoću. Aj, reci. Dovedite sve zajedno. I te Geltiju. Dobro. I Aljošu Čampar. I Sebiju Izetbegović. I Dinu Konakovića. I Nermina Nikšića. I Aljoš sam. Gde još jedno? Evo. Čampara? Čampara. Sebija, Konaković, Nikšić. No, Konaković ima koronu. Dobro, on je često kod vas. Znači, dovedite. Uši i ja sam u posljednje vrijeme. Češći od Konakovića? Nisam baš. Moram još stići ga. Ali ja neću politiku. A misliš da nešto Konakovića mi je ono? Nisam ja ništa. Ja sam samo rekao da često. Ali ovo znaš da si prošli put, ko bi vjerovao u to? Objasni kada sam. Koliko sati ste producenti zvali da budeš gost? Kada? Prošli put kada si bio gost. Ne sjećam se. Pola pet. Popodne. Jeste. U pola pet. I nakon toga imamo čitavu dramu koja se dešava. A zašto? Objasni ljudima da to nije režija naša. Naša nije režija. A za... Kada nije si danas režija. Rekao da će biti gost? Danas sam rekao, eto, tri sata, 3:15. Pa nije sporno. A zvalite prošli da... Prošli, juče, jutro, sve u redu. Rekao sam da ne mogu. Tako, i da nije ovog priča o ruskom uticaju, ne bih ni došao. Tako, dok god ne dolazi taj ko ne smije, neće da dođe, bit će ovdje gost ko smije. Ja smijem... Svaki dan. Ne... Hoćeš petak opet? Ne. Ja sam došao da pričam o ruskom uticaju. Da, to je zato smo, to je jeste. I to je puno ozbiljniji problem i od Sebije Izetbegović i Aljoše i svih ostalih. Jesam, je problem ko nas brani. Kako se branimo? S kim se branimo? Evo kako se branimo. Da li razumiju to? Pa ne znam, ali razumiju. Možete uzeti službene novine, mislim da imamo ovdje. Ima. Evo. Tada je objavljena presuda u službenim novinama protiv obavještajno sigurnosne agencije o prisluškivanju. Odluku o dopustivosti meritum usvaja se zahtjev Borjane Krišto. Znači, čiji je ona kadar HDZ-o? Preko Borjane Krišto su pokušali prvo da sruše OSU. Pa su onda preko Dodikove diplome pokušali da sruše, preko osmicine diplome, institucije Dodikove su... A to što više braniš osmicu, to ti daješ više njima za pravo da si njegov s njim zajedno... Šta? Pa šta smo rekli njegov novinar? Jel ja trebam zbog nečijih lažnih optužbi prešućivati istinu? Ja mi samo kažu da ti osmica daje podatke. Ali govori liko da li su podaci tačni? Evo. To sam ja pitao stalno. Znači, svakog gosta sam Nermina Nikšića, koji je predsjednik komisije koja kontroliše ovo su državnog parlamenta. Pitao ga, ok, ta diploma je to, ako je čovjek nema, već je 5 godina na tom mjestu. Da li on, ok, diploma, da li on ti 5 godina radio kako treba ili nije radio kako treba? Ili će nastaviti, dobit će diplomu, nastavit će da radi kako treba ili kako ne treba? A jel vama ima logike? Evo, kažu SDA, ja sad sam rekao sve o Izetbegovićima. Nisi još u Bakiru. Šta? Nešto. Nešto što će ga natjerati da dođe u emisiju. Ne mogu ga ja natjerati, vaše posao da ga dovedete. Stalno na dvije televizije, ping tong, ping do sada, nema pregleda na YouTube-u. Nimeni Bakir Izetbegović nikad nije dao intervju, nikad. Mislim da neće nikad ni stati pred kameru. To davanje intervjua, to je davanje odgovornosti, da popričamo malo. Tu je sad druga stvar, ja ne ulazim u to, ali nikad ni intervju, ni bilo šta nije stao me pred kameru. Mada on to doživljavaju kao davanje. Dao mu. Dobro, on ima neku obavezu. A onda kad da, dobije. Lakše mu je otići na Igman gdje napiše sve pitanja. I to pokazuje da on teško može biti državnik. Ali ova današnja reakcija je dobra. Jest, državnička. Rekao sam. Državnička. Rekao sam. I pohvalio. I kažem da se SDA danas probudila. Ipak sa ogradom. Može biti to straha. Od tog tvog da je u ćošku i da mora. Mi jesmo u ćošku. I da mora. Svi smo mi i vi. Zbog koga smo u ćošku?
Nismo samo zbog Rusa u ćošku. Nego smo i zbog Evrope u ćošku. Tako je. Tako je to Reu Bajrović u vašoj emisiji. A i smo i zbog tih pro-bosanskih snaga u ćošku. Ima jedna stvar koju ljudi neće da uzmu u obzir. To je? Evo, način ustroja Bosne i Hercegovine. To je SDA alibi. Ne. Banka kaže, kako je to? Ne možemo ništa evo, takav Dayton. Evo kako? A promijeni ga. Pa evo, kako će promijeniti? Od čega si u vlasti? Koga mijenja? Bilo koje emocije. Koga mijenja? Ko mijenja Dayton? Ustavnim reakcijama, političkim angažmanom. Ali kako se mijenja Dayton? Kako se mijenja Dayton? Promijenio se za 25. Dobro, evo kako se mijenja Ustav dvotrećinskom većinom? Ko će skupiti dvotrećinsku većinu? Kad je bilo 2000... Znaš, koliko se puta promijenio ustavnim odlukama Ustavnog suda i promijenit će se? Bio je aprilski paket, pa je zahvaljujući stranci za BiH i nekim drugim, i dijelovima SDA, naravno, pao i BiH je tad izgubila šansu. Mislim da su po meni su četiri kardinalne političke greške probosanskih snaga. Posljednje. To su? Prva, rušenje aprilskog paketa. Dobro. Druga, znači to je, može se dijelom, SBHSDA. Druga, odluka Zlatka Lagumđije da izvlasti, izbaci Jerka Lijanovića. Katastrofalna greška. Sjećate se toga? Tu ne bi nikad. Kad je majorizirao Hrvatu preko HDZ-a. Ne, on je bio napravio vladu federacije bez HDZ-a, koja je funkcionisala, kako je funkcionisala, mislim, Jerko Lijanović je osuđen za kriminal. Niko ne spori njegove sumnjive poslove, ali Dragan Čović ih ima više. I? Znači, to je druga stvar. Treća stvar, izlazak DF-a iz vlasti. Onda? Da. Kad je DF izašao iz vlasti, Dragan Čović se osjećao puno komotniji. I četvrta stvar, formiranje ovog saziva vijeća ministara. Ovog sada? Da. Malo čas je... To je greška SDA, dopustila je. Pa greška je, tako je, popustili su pod pritiskom stranaca. A kazali milion puta. Prvo MAP, pa dobro, usvojen je MAP. AMP je usvojen. Dobro su ovo što vi imate određene sumnje, naravno ima pravo. Zapisnik, razgovarao s Dodikom, razgovarao s njima. Daj. I može da ga tumači kako ko pa hoće. Pa može kako tumači kako hoće. I mi ćemo da pocrkamo gluho bilo dok NATO ne kaže to je MAP ili nije MAP. Dobro, na stranici NATO-a piše da smo mi MAP. Stara informacija, pa se podrazumijeva da je i ovo MAP. Ne, ne, AMP je ovo. Razlika između MAP-a i AMP-a. Znam šta je MAP, dobro, da je dokument, ovo je sastavni dio MAP-a. Znači, nije to baš tako. Ali, to su četiri kardinalne greške. CIK još klinuo vrata da se ispravi. Ako se spasi sad pravosuđe, odnosno sud Bosne i Hercegovine, sad je veliki pritisak na sud BiH od strane tih proruskih snaga. Šta ti znači današnja informacija? Čovječ je vrlo jasna eksplicita, dok Izetbegović govori ima kemija i hemija među SDA i HDZ-a, ponovio je neki dan da su oni zajedno opet oko Mostara se dogovorili i danas Čovječ dogovore Mostar, izmjena izbornog zakona koju Izetbegović prizna, znači, kaže izmjena izbornog zakona i danas dođe Čovječ i kaže nema saradnje sa SDA. Ja mislim da je to dobro. Što je dobro? Da nema saradnje sa SDA. Ja mislim da mogu da se pobili između To je sebe, dobra stvar je... da nema snage, da nema saradnje između HDZ-a i SDA. To bi za Bosnu i Hercegovinu bilo sjajno. A šta li što znači Čovićevo? Šta mu je cilj? Šta mu je plan? Čović? Zašto nema? Pa na nekom tekstu. Da. CIK. Zbog CIK-a nema. Tako je. Promijeni mi CIK. Promijeni mi CIK. Hoćemo hoćemo popustiti. Kako ćemo popustiti? Kad parlament donosi odluku. Kako će popustiti? Pa opet, glasanjem, kažem. A ne može. Izvinjavam se, mi smo prošli put glasali za CIG dok ste bi bili na pauzi. A pa ako to uradim, da će Bakir Izetbegović biti najveći državni izdajnik. Eto, još jednom, ako to dozvoli da, ako dozvoli u parlamentu da se imenuje, stari. Da se vrati stari saziv CIG-a, da, bit će najveći izdajnik Bosne i Hercegovine. Ali, a šta ako sud Bosne i Hercegovine poništi, a vrši se pritisak? Na pravosuđe? Onda je Bakir amnestiran. Ali država je izgubila. A onda vi... On će reći kao što rekao na jednom mojom predsjednik. SDA Mostara kaže, staciju ne da nam HDZ. HDZ, BiH je tako uređena da je teško dobiti neke stvari. Evo, dobile su se. Prvi put je, znači, Rusija, HDZ i SNSD, ove antibosanske snage su izgubile kontrolu nad Centralnom izbornom komisijom. To je najbitnija stvar koja se desila u posljednjih 10 godina, ja to stalno ponavljam. Jer u CIK-u počiva sve. I Dom naroda u budućnosti, i tako sve. Tako se kreira računa, matematika, šeme. Sve.
i sutra i graničnu policiju sutra, ko će biti direktor granične policije, ko će biti direktor uprave za indirektno oporezivanje, ko će kontrolisati promet ljudi, roba, ko će u konačnici kontrolisati rad SIPE, koja evo nešto opet i uradi, zadokumentuje pranje novca, pa sve to se nalazi u ladicama tužilaštva BiH, koje procesuira dijelove, to sam ja kazao, Pategelti je ovdje pokušavao da objasni da to nije tačno, koje u stvari pravosudne institucije procesuiraju isključivo u kantonima sa bošnjačkom većinom. Nažalost, to je tako. Ne procesuiraju kantonima sa hrvatskom većinom. Tegeltija kaže, uzmite broj stanovnika, broj institucija, pa ćete vidjeti da to nije tako. Potvrđuješ Mektićevu priču. Ne potvrđuje Mektićevu, to je Transparency International uradio analizu. Po toj Tegeltinoj logici, niko ne bi, onda niko ne živi na području Livna. A evo tužilaštvo BiH, evo ga, nikad nije provelo istragu za pranje, da se ponovo vratimo na Ruse, 50 miliona maraka. Čiji? Novca koji je došao iz offshore zone sa Kipra, preko Mađarske, Slovačke i Banja Luke. Kome? Dio novca je otišao za aktuelnog premijera Slovenije Janeza Janšu, odnosno njegovu stranku. 50 miliona čega? Maraka, 50 miliona. Kada je to došlo? Evo izvještaja, sjećate se slučaja Dijana Đuđića. Da. Da, to je ta prijedočanka da. Koja je donirala novac za stranku Janeza Janše. Kampanju, ja mislim. Da, za kampanju Janeza Janše. Evo, SIPA je 17. maja 2019. godine sačinila izvještaja počinjenog krivičnom dijelu, zadokumentovala 50 miliona maraka kriminal. I? Ništa. Predmet se nalazi kod tužiteljice Vedrane Mijović, ćerke Slavka Jovičića Slavuja i od toga nema ništa. A kome je otišao još od tipa? Ali gledajte, odakle je došao novac sa Kipra preko, evo ovdje piše, recimo OTP banka, tu su bile transakcije, jedan od vlasnika OTP banke, Mihail Rahimkulov, ruski oligarh. Mihail Rahimkulov? Da, Tatar. Porijeklom, čovjek koji je... Malo Mihail, malo Rahim. Malo Rahim. Jeste, čovjek koji je bio direktor ruskog Gazproma, koji je preuzeo tu banku, pa onda preko te banke idu transakcije i diže se recimo 10 miliona maraka keša sa računa, pa se prebacuje nešto u Sloveniju itd. itd. Dostavi se tužilaštvu BiH, pa nema ništa. Zna se kome je otišao? Kome su te pare otišao, osim Janša? Rok Snežić je čovjek koji je ovo sve organizovao. Radi se o čovjeku koji je blizak saradnik aktualnog slovenačkog premijera Janeza Janše. Čovjek koji živi na relaciji Ljubljana-Banja Luka, koji je meni poslao poruke da je blizak prijatelj Milorada Dodika. Čovjek koji dolazi i dan danas, kolege sa Kapitala su radile sjajno istraživanje. Čovjek koji dan danas dovozi slovenačke biznismene da peru novac preko Banja Luke. Znači, on je organizovao ovu kriminalnu skupinu koja je preko Romis, Slovačka i tako dalje, sa Kipra provlačila određeni novac preko ruske banke. Pa podizala pare, ruske pare? Ja ne znam, teško utvrditi meni iz ove offshore zone čiji je novac, ali je očigledno da je korištena ruska banka, odnosno ovaj ruski oligarh koji je bio u Gazpromu, da su preko njegove banke oprane te desetine miliona maraka. Janša je danas proruski čovjek u slovenačkoj vladi i tako dalje. Avdo, hvala. Molim. Nadam se da ćete imati sa popunjeni, barem 5 emisija. Bake, seka, šefi, gajdova manje više. On se ne pita ništa. Pa ja. To si ti rekao. Pa dobro, ja sam... Ti to znaš? Vidim. Vidite i vi. Rejs. Koji? Jedan je Rejs. Pa dobro, imate onog bivšeg Rejsa. On se... Emeritus. Ništa emeritus. Emeritus je u penziji. Ovaj? Po meni u jednom trenutku izgleda veći državnik od ovih lidera bošnjačkih partija. A u nekim trenucima? U nekim trenucima se malo pogubi, ali ipak pokazuje određenu vrstu zdravosti. Hvala ti. Kad si već počeo te uniforme, vojne i to, šljem ti nabavi. Uhapšen ovaj iz kartela koji mi je prijetio. Koji, ovaj kartel Tito? Dino, jeste uhapšen ovaj što mi je prijetio. I? Danas su me zvali iz holandske policije da im svjedočim u Holandiji o poslovima ovog kartela. I ti ćeš? Pa naravno da će se odazvati, pošto naše institucije neće da radi.
Ima auto izvještaja raznih. Evo i donio, ali eto, nemamo vremena. Imaš i taj slučaj? Imam ja više slučajeva ovdje. Evo izjava kako zastupaju pojedini zastupnici. Vijećnik ovaj što je neki dan uhapšen u opštini Novi Grad. Aha. Hasan Hođić. Ja. Zastupa Mirzu Gačana na kupovinu nekretnina. Evo ga ovdje u vrhu stola sjedi. S kim sjedi? Sa Čamparom Maljošom. O, ko? Ovaj, pa ovaj što zastupa ovaj kartel, pa onda FUP utvrdi da su Aljošini specijalci pratili. Pa da je Aljoša dobio uniformu od kartela. Evo dokumenta. Zato se boje i da sjednu u studiju sa mnom jedan na jedan. A ja se ne bojim ničega. Meni je najveći delikt sjedenje. Ja sjedim i sa Radončićem. Nikad se ta slika nije pojavila, nikad, nigdje. Vrlo interesantno. Ja? A objavljuju mi fotografije s Mektićem. A sjedim s njima? S kim? Sa svima ja sjedim. Ba, s Bakrićem? Ja sam sjedio s njima, s Bakrićem Zedegovićem nikad. Zašto? Nerazumijevanje. Ja mislim da, ja se nadam da ću samo nekad, kad budem radio intervju s njim, sjest ako bude smio, ali ne. A zašto sa Radončićem da, s njim ne? Mislim da je Radončić pristupačnika osoba i sjedimo, prikupljamo određena saznanja, informacije i sve ostalo, što bi može trebati za nekad buduću temu i tako dalje. Ne mora to znači da je mi odmah izvor ili da je neko korumpiran ako sjedi s nekim. Kažem, sjedim ja sa brojnim... Sa Mektićem? Što je problem? Ne pitao, nabrojam. Da, sjedim s Mektićem, sjedim s Ospicom, sjedio sam sa Aljošom, sjedio sam sa njegovim bratom Dubrakom Čamparom, sa Tegeltijom Milanom, s predsjednikom suda, sa Gordanom Tadić u njenoj kući sam sjedio. A... Da. Sa Gordanom? Da. Otišao da snimam, pa me pozvala u kuću, pozvala na njen Džafić, uzeo me stvar za ruku, pa me uveo u kuću, u tu njenu konobu. Tu smo proveli neki sat i pol, kad je od mene tražila da je malo popustim, a ona će meni davati informacije. Tako ti rekla? Da, doslovno. Je bila tada državna tužiteljica? Da, glavna. Popusti, evo ti informacije. Da. Ekskluziva. A koja ekskluziva kad ništa ne radi? Ekskluziva je ono što oni drže u ladicama. A to neće nikad dati. Neće dati. Pa zašto će davati kad je ona došla tu da drži u ladicama? Drži desetine predmeta u ladicama, onda izvjesne dekane stomatoloških fakulteta uvodi na VIP ulaze, poput jučerašnjeg dana sad, uvodi na VIP ulaze da daju iskaze kako je neko snimao Olega Čavku u kafani sa tim dekanom. Pa objavile kolege Slobodne Bosne i sad su one na udaru, Senad Avdić, na udaru zato što je Tegeltija procijenio da je za Boga krivično djelo njega snimiti u kafani, a nije Abdu Avdića ili bilo koga drugog. Jeste, to sam ga pitao u emisiji. Znaš li što je o respiratorima? Koji? Ovi 10,5 miliona. Pa nema ništa od toga. Jesam ovdje u vašoj emisiji kazao da nema ništa od toga? Da će se ugasiti, da će... Jesam li u vašoj emisiji kazao da Zolak mora biti osumničen? Dobro. I? Je li postao osumničen? Dobro. A kako će se završiti? Pa nema Jelke još. Ja čekam i nju. Čekam i Aljošu, čekam i Jelku, čekam i Zolaka, i Solaka, i Fadila, i sve ostale. A oni koji su glasali na vladi. Tako je, oni koji su glasali na vladi i oni koji su ih navodili da glasaju na vladi. Ko ih je navodio? Pa, objavili ste tonski snimak i Sebija Izetbegović ih je pritiskala da usvoji onaj zaključak koji su usvojili. Mi tu osobu naznačavamo kao nalogodavac. Je li to ona? To ćete morati pitati tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Ja govorim na osnovu dokaza koji ima. Pitao sam je, pa nam nije bio baš odgovor. Gordana Tadić vam nikad ništa neće reći. A jeste naknadno, igrala se s našim riječima neko u tužilaštvu. Mi smo naveli u glasanju u CPU XY i dobili smo odgovor da je to osoba XX. A dobro, oslobođenje je tad objavilo ko je XY. Ja sam ukazao u emisiji ko je XY prošli put. Nije to sporno. Sporno je, evo, ja se nadam da će završiti, da će završiti taj predmet, ali neće. Iz kojih razloga? Politički? Skloni ga, pa ne, nemoj. Ne, ne, ili će ga neko ne, koristiti ne, kada bude trebalo? Ne. Oni su ga pokušali da ga iskoriste kada im je trebalo. Pa nije im uspjelo, sad im više ne treba. Ili u pričuvi? Nije u pričuvi, ne mogu ga iskoristiti više iz razloga što je ovdje traljavo urađena istraga, umjesto da se prati novac. To sam pitao, svi pitamo. Ništa nisu radili.
I ne znaju gdje je otišao. Evo. Ne znaju ko je uzeo novac. 100.000. 100.000. To je 100.000. Novac je uplaćen u Kinu, sad to treba putem međunarodne pomoći da se to utvrde pitam, ko je. Kako će se vratiti, da li se već vratio, kako se zavrtio i kom je otišao. To treba da utvrde... Ali znaju kom je otišao. Ne znam da li znaju. Ali evo ovdje ne se mogu zna, da utvrde. Evo ovdje se zna pa ne radi ništa. Evo, maske Republike Srpske, zna se sve. Jeste, priznali. Šator, pa Šator je Višković priznao. Ne. Šta nije 4,2 miliona, ja izvini, prijatelj, pogriješio. Gledajte ovdje kako radi u Republici Srpskoj. Samo ovo. Gledajte kako radi u Republici Srpskoj. Ma isto kao i ovdje. Ne. Ne znam se ko je skuplje. Ne. Ne mislim sad o nabavci. Već? O istrazi tužilaštva BiH. Znači ovdje su uhapsili Novalića, Solaka. A ovamo? E, ovamo ovako se dešava. Nabave se maske od turističke agencije. Institut za javno zdravstvo Republike Srpske uplati novac, 3,7 miliona. Prijavi kolege iz Transparency Internationala tužilaštvu njihovom okružnom republičkom i republičkom da je u pitanju kriminal, da je nezakonito dodijeljen ugovor. SIPA provjeri, izvrši provjere, evo dokaze. Dobro. Izvrši provjere i blokira 17.6. u 8 sati i 45 minuta novac na računima Travel for Fun, to ove turističke agencije, i Saše Markovića, vlasnika turističke agencije, novac koji se zatekao. Znači, šta se desilo? Institut uplati njemu, turističkoj agenciji novac, turistička agencija taj novac prebaci kao pozajmicu svom vlasniku, fizičkom licu, prebaci 376.000 maraka. Ja. Ovaj Saša Marković, vlasnik turističke agencije, podigne se računa 250.000 u kešu. SIPA to vidi da je pranje novca. Blokira mu preostala sredstva u iznosu od 131.000 maraka na računu. Po zakonu o sprečavanju pranja novca, SIPA može držati račun blokiranim 5 dana. Ali su oni prvi dan obavijestili tužilaštvo BiH. Tužilaštvo BiH u tom periodu, traji ta blokada od 5 dana, trebalo da zatraži od suda nastava blokade kako su zatražili u slučaju respiratora u federaciji. Pretpostavljam nije. Naravno da nije. Ćazim Hasan Spahić nije. Zaboravio. Znači, ističe Gordana desna ruka iz reda bošnjačkog naroda. Tužilaštvo, znači, ističe blokada računa 23.6.2020. godine u 8 sati i 45 minuta ujutro. Znači, deblokirana su sredstva koja su blokirana jer tužilaštvo ništa nije poduzelo. Prolaze 3 dana. Tek onda tužilac se sjeti da treba poslati zahtjev za blokadu računa. Međutim, fali opet novih para. Od njih 250.000 što su podignute, podigli su ovi ljudi još dodatno 23.875 maraka i 7.849. Eto, istraga u toku. I nastavlja se. Hvala. Hvala. 5 na 1, pa koliko vas dođe?